Dobar dan, dragi moji osmaci, dobrodošli na još jedan čas matematike. Moje ime je Gordana, a za danas smo spremili obnavljanje dve teme iz ranijih razreda, a to su Pitagorina teorema i celi algebarski izrazi. Sećate se Pitagorine teoreme, prošle godine smo radili. Pitagorina teorema se odnosi na pravougli trougao, čije stranice nazivamo hipotenuza i katete, i Pitagorina teorema glasi: površina kvadrata nad hipotenuzom jednaka je zbiru površina kvadrata nad katetama. Kraće to zapisujemo: c na kvadrat jednako je a na kvadrat plus b na kvadrat. Prvi zadatak iz Pitagorine teoreme koji sam vam se danas spremila glasi: izračunaj dužinu hipotenuze c ako su dužine kateta, pa u primjeru pod A imamo da su katete 24 cm i 10 cm. Pod B imamo da su dužine kateta 0,12 m i 16 cm. U primjeru pod V dužine kateta su 0,7 dm i 2,4 dm. I u primjeru pod G dužine kateta su 5 korana iz 5 cm i 12 korana iz 5 cm. Nacrtit ćemo jedan pravougli trougao, obeležit ćemo njegove katete A i B i hipotenuzu C. Malo pre smo rekli da je C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. To ćemo ovde i primeniti. Uradit ćemo prvo primer pod A. Zamenit ćemo date dužine kateta, jedna nam je 24, druga je 10 cm, pa ćemo zapisati da je c na kvadrat jednako 24 na kvadrat plus 10 na kvadrat. 24 na kvadrat je 576, 10 na kvadrat je 100, pa ćemo pisati da je c na kvadrat jednako 576 plus 100, a 576 plus 100 je 676, pa je c na kvadrat jednako 676. C nam je onda jednako koren iz 676, a to je 26 cm. Uradili smo primer pod A. Primer pod B i V ćete uraditi za domaći zadatak. Obratite pažnju, u primeru pod B imate različite jedinice mere. Jedna kateta je izražena u metrima, druga u centimetrima. A u primjeru pod V, dužine obe katete su vam u decimetrima, ali decimalni je zapis, pa preporučujem da to pretvorite u centimetre da olakšate sebi izračunavanje. Uradit ćemo primjer pod G. Dužine kateta su nam u ovom slučaju 5 korena iz 5 cm i 12 korena iz 5 cm, pa ćemo pisati da je C na kvadrat jednako 5 korena iz 5 na kvadrat plus 12 korena iz 5 na kvadrat. C na kvadrat će onda biti jednako 25 puta 5 plus 144 puta 5. Ja ovo neću množiti, nego ću izvući zajednički. Zajednički u ovom slučaju 5. Pa ćemo to izvući pred zagradu. Imat ćemo da je C na kvadrat jednako 25 plus 144, pa sve to puta 5. Ovaj zbir u zagradi je 169, pa je c na kvadrat jednako 169 puta 5. A odatle će c biti jednako koren iz 169 puta koren iz 5, a to je 13 korena iz 5 cm. Sljedeći zadatak glasi: na osnovu podataka sa slike odredi dužinu x. Koje vrsti trouglova pripada trougao ACD? Za početak ćemo sebi olakšati posao prilikom izračunavanja i prvo ćemo dužine stranica koje su nam izražene u metrima da izrazimo u centimetrima. Pa će 0,12 m biti 12 cm, 0,16 m 16 cm, i tako dalje, 0,15 15 cm, 0,09 m 9 cm. I da se vratimo sada na sliku da vidimo kako izračunati dužinu
x, to je dužinu stranice AD. Najlakše bi bilo kada bismo znali da je trougao ABD pravougli, jer u tom slučaju bismo znali dužine kateta i lako bismo mogli da izračunamo dužinu hipotenuze. Međutim, mi ne znamo da je ovaj ovde trougao pravougli, jer nigde nemamo oznaku za to. Također, ni u ovom trouglu DBC nemamo nikakvu oznaku za pravi ugao, međutim, date su nam sve tri strane, dužine sve tri stranice i možemo da proverimo da li je taj trougao pravougli koristeći se obrnutom Pitagorinom teoremom. To jest, ako dokažemo da je 15 na kvadrat jednako 12 na kvadrat plus 9 na kvadrat, to jest kad ispitamo vidimo da li je leva strana jednaka desnoj, znaćemo da li je ovaj trougao pravougli ili nije. 15 na kvadrat nam je 225, 12 na kvadrat je 144, 9 na kvadrat je 81 i dobijamo da je 225 jednako 225. Pa pošto je kvadrat na najdužom stranicom jednak zbiru kvadrata druge dve stranice, zaključujemo da je trougao DBC pravougli trougao, a to onda znači da je ugao kod temena B 90 stepeni, to jest ugao DBC je 90 stepeni, a samim tim i ugao ABD je 90 stepeni. Kratko rečeno, i ovaj svetloljubičasti i ovaj narandžasti trougao su pravo trouglovi, pa možemo i na ovaj narandžasti trougao da primenimo Pitagorinu teoremu. Nepoznata nam je hipotenuza, pa je x na kvadrat jednako 12 na kvadrat plus 16 na kvadrat, pa je x na kvadrat jednako 144 plus 256, to je 400, pa je x jednako koren iz 400, a to je 20 cm. Međutim, ovde se naš zadatak ne završava, jer imamo i dodatno pitanje koje glasi koje vrsti trouglova pripada trougao ACD. Jednakokrake nije sigurno, nije ni jednakostranični, to je evidentno, jer nemamo niti dve, niti sve tri stranice jednake. Jedino što možemo da vidimo je da li je trougao ACD pravougli, a to ćemo opet ispitati uz pomoć obrnute Pitagorine teoreme. To jest treba proveriti da li je AC na kvadrat jednako CD na kvadrat plus DA na kvadrat. Da vidimo prvo kolike su koliko iznose dužine ovih stranica ovog trougla. Stranicu x smo našli, ta stranica je 20 cm, dužina stranice CD nam je 15 cm i dužina stranice AC je 16 plus 9, a to je 25 cm. Da bismo potvrdili da je ovaj trougao pravougli, treba da dokažemo da je 25 na kvadrat jednako 20 na kvadrat plus 15 na kvadrat, a to znači da je 625 jednako 400 plus 225 i dobijamo da je 625 jednako 625, pa zaključujemo da je trougao ACD pravougli trougao. Naš treći zadatak glasi: neka su A i B stranice pravougaonika i D njegova dijagonala. Popuni prazna polja u tabeli. Data nam je tabela. Nacrtat ćemo jedan pravougaonik. Obeležit ćemo stranice A i B. Nacrtat ćemo dijagonalu i nju ćemo obeležiti. I vidimo gde nam se nalazi pravougao trougao na koji možemo da primenimo Pitagorinu teoremu. U prvoj koloni ove tabele dato nam je da je A 8, B 15 i traži se da izračunamo dužinu D, dužinu dijagonale. Ako posmatramo ovaj plavi pravougli trougao, lako zaključujemo da je D na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. Pa kad zamenimo da je A 8, a B 15, imat ćemo da je D na kvadrat jednako 8 na kvadrat plus 15 na kvadrat.
Odavde je d na kvadrat jednako 64 plus 225, pa je d na kvadrat 289, odavde je d jednako koren iz 289, a to je 17. Upisat ćemo 17 u tabelu. U drugoj koloni dato nam je da je a 20, d nam je 29, potrebno je da izračunamo dužinu b. Dužinu b ćemo izračunati iz ove ovde formule. Nepoznat nam je sabirak, a nepoznati sabirak računamo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. Pa ćemo pisati d na kvadrat je jednako, b na kvadrat je jednako d na kvadrat minus a na kvadrat. A nam je 20, d nam je 29, kada to zamenimo, imat ćemo da je b na kvadrat jednako 29 na kvadrat minus 20 na kvadrat. Odatle je b na kvadrat jednako 841 minus 400, pa je b na kvadrat jednako 441, odakle je b jednako koren iz 441, a to je 21. I taj podatak ćemo upisati u tabelu. Sad ćemo pogledati poslednju kolonu u ovoj tabeli gde nam je nepoznato a, a date su nam dužine b i d, b nam je 63, d nam je 65, traži se a i opet ćemo posmatrati ovu formulu, nepoznato a, nepoznati sabirak, računamo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak, pa ćemo pisati da je a na kvadrat jednako d na kvadrat minus b na kvadrat. I kao što rekao smo, b je 63, d nam je 65, pa ćemo pisati da je a na kvadrat jednako 65 na kvadrat minus 63 na kvadrat. Ovo neću kvadrirati, ni 65, niti 63, nego ću iskoristiti naše znanja od prošle godine, naučili smo kako se radi razlika kvadrata, pa ćemo to ovde i primeniti. A na kvadrat je u tom slučaju jednako 65 minus 63, što množi 65 plus 63. Odavde je a na kvadrat jednako 2 puta 128, pa je a na kvadrat jednako 256, u tom slučaju a jednako koren iz 256, pa zaključujemo da nam je a jednako 16. I to ćemo upisati u tabelu. I ostala su još ove tri primjera, ove tri kolone, uradite za vežbu. Možemo da pređemo na sledeći zadatak koji glasi: neka je a stranica kvadrata i d njegova dijagonala. Popuni prazne polje u tabeli. Nacrtat ćemo jedan kvadrat. Obeležit ćemo stranice, nacrtat ćemo dijagonalu i osenčit ćemo pravougli trougao koji će nam biti od koristi. Znamo da dužinu dijagonale izračunavamo preko dužine stranice ovog kvadrata i već smo zapamtili formulu da je d jednako a korene iz 2. U prvoj koloni data nam je dužina stranice, to je 8. Treba izračunati dužinu dijagonale, pa ako zapišemo da je u toj prvoj koloni ta prva stranica jednaka 8, onda i ta prva dijagonala jednaka 8 korena iz 2, pa ćemo to i upisati. U trećoj koloni dužina stranice nam je 7, pa će onda dužina te druge dijagonale d2 biti 7 korena iz 2, a isto tako iz ovih 19. Ako je znači dužina stranice a 19, onda je dužina dijagonale 19 korena iz 2. Ostalo je još da popunimo ove tri kolone u tabeli, označit ću zelenom bojom. U sve tri kolone treba upisati dužinu stranice a ako nam je poznata dužina dijagonale. Kako ćemo to izračunati? Pa koristit ćemo formulu
da je d jednako a korena iz 2, ako to znamo, iz te formule možemo izraziti koliko nam je a. A će nam biti jednako d kroz koren iz 2, a to ne možemo tako ostaviti, nego moramo racionalisati. Znači, pomnožit ćemo i podeliti sa koren iz 2. U imenicu ćemo imati koren iz 2 puta koren iz 2, to je 2, i zaključujemo da je dužina stranice a jednaka d korena iz 2 kroz 2. Sad će nam biti lako da izračunamo tražene dužine stranice a, pa ako je dijagonala 6 korena iz 2, onda će dužina ove prve nepoznate stranice a u tabeli biti jednaka d korena iz 2 sa 2, to je 6 korena iz 2 puta korena iz 2 sa 2. Pa u brojocu imamo da je koren iz 2 puta koren iz 2, 2, što možemo da skratimo sa dvojkom u imeniocu i ostane 6, pa zaključujemo da je dužina ove prve nepoznate stranice 6. To ćemo i upisati u tabelu. Na sličan način možemo izračunati da je dužina ove druge nepoznate stranice 18, a ove poslednje 36. Naš sledeći zadatak glasi: izračunaj stranicu jednakostraničnog trougla ako mu je dato. Pod A, dužina visine je 5 korena iz 3 cm. Pod B imamo da je dužina visine 1,5 korena iz 6 cm. Pod V nam je dat poluprečnik upisane kružnice jednakostraničnog trougla, R je jednako 2 korena iz 3 cm. I pod G nam je data dužina poluprečnika opisane kružnice, R je jednako 6 korena iz 3 cm. Nacrtat ćemo jedan jednakostranični trougao i obeležit ćemo njegove stranice. A pošto nam je u prvom primjeru, u primjeru pod A, data visina, obeležit ćemo i gde se na našoj slici nalazi visina. Da ponovimo formule koje smo radili prošle godine. Pravougli trougao koji posmatramo obeležila sam zelenom bojom. Na osnovu tog pravouglog trougla se izvode formule za visinu jednakostraničnog trougla. Međutim, mi nećemo izvoditi formule, nego ćemo se samo prisetiti kako one glase. Formula za visinu jednakostraničnog trougla glasi da je visina h jednaka a korena iz 3 kroz 2. Također znamo da je visina jednaka zbiru poluprečnika upisane i opisane kružnice, znači h je jednako malo r plus veliko r, a također malo r, to je poluprečnik upisane kružnice, možemo izračunati po formuli a korena iz 3 kroz 6 i poluprečnik opisane kružnice nam je a korena iz 3 kroz 3. Uradit ćemo primjer pod A. Primenit ćemo formulu, ovu prvu, da je h jednako a korena iz 3 kroz 2. I pošto nam je dato koliko je h, odmah ćemo pisati da je 5 korena iz 3 jednako a korena iz 3 kroz 2. Odavde, unakrsnim množenjem, dobijamo da je a jednako 2 puta 5 korena iz 3 kroz koren iz 3. Pa kad skratimo koren iz 3 i koren iz 3, dobit ćemo da je a jednako 10 cm. U primjeru pod V imamo da nam je dato da je poluprečnik upisane kružnice dužine 2 korena iz 3 cm. Primenit ćemo onda ovu drugu formulu. Znamo da je R jednako A korena iz 3 kroz 6. Pa pošto nam je dato R, umjesto R ćemo pisati 2 korena iz 3 i to će biti jednako A korena iz 3 kroz 6. Opet unakrsnim množenjem dobijamo da je a jednako 6 puta 2 korena iz 3 kroz koren iz 3. Skratit ćemo koren iz 3 i koren iz 3 i dobijamo da je a jednako 12 cm. Primere B i G vam ostavljam za vežbu. Imamo još jedan zadatak iz oblasti Pitagorine teorema.
Zadatak glasi izračunaj površinu jednokokrakog trapeza ako je. U primjeru pod A nam je dato da su dužine stranica A, B i C, to jest dužina velike male osnovice i kraka, 39 cm, 21 cm i 41 cm. U primjeru pod B dato je da je dužina veća osnovica 70 cm, dužina kraka je 51 cm, a dužina visine ovog trapeza je 45 cm. I u primjeru pod V nam je dato da je dužina manje osnovice 13 cm, dužina kraka je 61 cm i dužina visine trapeza je 11 cm. Nacrtaćemo jednokokraki trapez, označit ćemo gde se nalaze duža, kraća osnovica, kraci. Označit ćemo gde se nalazi visina. Ovo malo parče dole ćemo označiti sa a minus b kroz 2. I dobili smo pravougli trougao na koji možemo primeniti Pitagorinu teoremu. Hipotenuza ovog trougla je krak trapeza, a katete ovog trougla su visina h i ovaj odsečak a minus b kroz 2. Pa da zapišemo Pitagorinu teoremu za ovaj trougao. C na kvadrat će nam biti jednako h na kvadrat plus a minus b kroz 2 pa na kvadrat. Naš zadatak je da izračunamo površinu jednokokrakog trapeza pa da se prisetimo formule. Površinu trapeza računamo po formuli a plus b kroz 2 puta h. Dala sam vam tri primjera, ali primjere pod a i b vam ostavljam za vežbu, a mi ćemo sada uraditi primjer pod v. U primjeru pod v nam je dato da je dužina kraće osnovice 13 cm, dužina kraka je 61 cm i visina trapeza je dužine 11 cm. Nedostaje nam podatak koliko iznosi dužina veće osnovice ovog trapeza, jer to nam je neophodno da bismo izračunali površinu trapeza. Iz ove formule da je c na kvadrat jednako h na kvadrat plus a minus b sa 2 pa na kvadrat, pisat ćemo da je a minus b kroz 2 pa na kvadrat jednako c na kvadrat minus h na kvadrat. Za sada neću zameniti vrednost b, nego ću zameniti samo dužine kraka i visine, pa ćemo imati da je a minus b sa 2 pa na kvadrat jednako 61 na kvadrat minus 11 na kvadrat, a to znači da je a minus b sa 2 pa na kvadrat jednako 61 minus 11, što množi 61 plus 11, znači opet smo primenili formulu za razliku kvadrata. Odavde a minus b kroz 2 pa na kvadrat jednako 50 puta 72, a onda je a minus b sa 2 jednako koren iz 50 puta 72, pa kad rastavimo 50 i 72, imat ćemo da je a minus b kroz 2 jednako koren iz 25 puta 2 puta 2 puta 36. Odavde a minus b kroz 2 je 5 puta 2 puta 6, a to je 60, pa je a minus b jednako 120. Pošto nam je dužina stranice b 13 cm, to ćemo ovde zameniti, pa ćemo imati da je a minus 13 jednako 120, to jest, zaključujemo da je dužina stranice a 120 plus 13, a to je 133 cm. I sada imamo sve podatke da bismo mogli da izračunamo površinu ovog trapeza, pa možemo pisati da je p jednako 133 plus 13 kroz 2 puta 11. 133 plus 13 je 146, podeljeno sa 2 je 73, pa je površina jednaka 73 puta 11, a to iznosi 803 cm. Centimetra kvadratna. Sledeća oblast koju obnavljamo je oblast celi algebarski izrazi i prvi zadatak iz te oblasti, a sedmi za danas, glasi
izračunaj vrednost izraza. Ovde su dati izrazi sa stepenima, ja ih neću čitati, ove zadatke možete preuzeti sa našeg sajta ako već niste do sada preuzeli. Nego pre nego što krenemo da radimo uopšte bilo kakve primere od ovih 7 primera, da se podsjetimo pravila. Ako množimo dva stepena istih osnova, prepisat ćemo osnovu, a izložioce ćemo sabrati. Ako pak delimo dva stepena istih osnova, također ćemo prepisati osnovu, a izložioce ćemo oduzeti. To naravno važi i za ovaj količnik zapisan u obliku razlomka. Ja ću uraditi primere pod V, D i E, a primere pod A, B, G i Đ ću vam ostaviti za vežbu. Primer pod V glasi 2 na 6 puta 2 na 6 kroz 2 na 8. Treba izračunati vrednost ovog izraza. Imamo sve stepene istih osnova. U brojocu imamo 2 na 6 puta 2 na 6. Znači, prepisat ćemo osnovu, a sabrat ćemo izložioce. Imenilac ćemo samo prepisati. Pa ćemo imati 2 na 6 plus 6 kroz 2 na 8. U brojocu ćemo onda imati 2 na 12, a u imenilacu ostaje 2 na 8. Pa pošto imamo količnik dva stepena istih osnova, to će biti jednako 2 na 12 minus 8, a to je 2 na 4, što je 16. U primjeru pod D imamo 5 na 5 puta 5 na 6 puta 5 na 3 kroz 5 na 15 podeljeno sa 5 na 3. U brojocu imamo sve stepene istih osnova, pa ćemo prepisati osnovu 5, a izložioce ćemo sve sabrati. Znači, to je 5 na 5 plus 6 plus 3. U imenilacu imamo količnik dva stepena istih osnova, pa će to biti 5 na 15 minus 3. Ovo dalje bude jednako 5 na 14 kroz 5 na 12, a to je 5 na 14 minus 12, što je 5 na kvadrat, a to je 25. U primjeru pod E imamo minus 3 na 15 podeljeno sa u zagradi 3 na 10 podeljeno sa minus 3 na kvadrat, pa sve to kroz minus 3 puta minus 3 na 5. Minus 3 na 15 možemo da ubijamo ovu zagradu, pošto negativan broj na neparan stepen ostaje negativan. A sredit ćemo ovu drugu zagradu, imamo 3 na 10 podeljeno sa minus 3 na kvadrat, minus 3 na kvadrat, pošto je paran izložilac, minus će nestati, znači taj broj će biti pozitivan, pa imamo da je to minus 3 na 15 podeljeno sa 3 na 10 podeljeno sa 3 na kvadrat, a u imenilacu imamo minus 3 na 6, a to je 3 na 6. Dalje će to biti jednako, minus 3 na 15 podeljeno sa 3 na 8 kroz 3 na 6, a to je minus 3 na 7 kroz 3 na 6, a to je minus 3 na 1, to je minus 3. I kao što rekao, primere pod A, B, G i Đ ostavljam vam za vežbu. Sljedeći zadatak glasi: sredi izraz i rezultat napiši u obliku stepena čija je osnova broj 2. U primjeru pod A imamo 2 na 5 puta 8 pa sve to na 6 podeljeno sa 4 na 3 pa na 5. U primjeru pod B imamo da je 128 na kvadrat puta 16 pa sve na 3 puta 2 na 5 podeljeno sa 8 na 4 puta 4 na kvadrat pa sve na 3. Vrednost koju treba izračunati. I pod V imamo u brojocu 32 na kvadrat puta 2 na 5, pa sve to na 3, kroz 512 puta 2 na 4, pa sve na 3. Ovdje će nam trebati još jedno pravilo, to je pravilo za stepen stepena.
Pa evo da zapišemo a na n pa na n, jednako je a na n puta n. Da rešimo prvi primer. 2 na peti puta 8 pa sve na šesti, podeljeno sa 4 na treći pa na peti, bit će nam jednako 2 na peti puta 2 na treći pa sve na šesti, podeljeno sa 2 na kvadrat pa na treći pa na peti. Šta sam ovde uradila? Pa umesto 8 smo napisali 2 na treći, a četvorku smo napisali kao 2 na kvadrat. Ovo će dalje biti jednako 2 na 8 pa na 6, podeljeno sa 2 na 6 pa na 5, što je 2 na 48 podeljeno sa 2 na 30, a to je 2 na 18. Primer pod B vam ostavljam za vežbu i ostalo još da uradimo primer pod V. Ovi početni izraz će biti jednak 2 na 5 pa na kvadrat puta 2 na 5 pa sve na treći, kroz 2 na 9 puta 2 na četvrti, pa sve na treći. Crvenom bojom sam obeležila da lakše pratite, 32 sam obeležila, sam predstavila kao 2 na 5, a 512 nam je 2 na 9. Ovo će dalje biti jednako uz ovo pravilo, da je a na m kroz b na m, u stvari a kroz b pa na m, a pošto i u brojucu i menijucu imamo stepen čiji je zložilac 3, ovo možemo zapisati kao 2 na 10 puta 2 na 5 kroz 2 na 13 pa sve to na treći. Ovo će dalje biti jednako 2 na 15 kroz 2 na 13 pa sve na treći, a to je, pošto je 15 minus 13, 2, ovo će biti jednako 2 na kvadrat pa na treći, a to je 2 na šesti. Ostalo je još da vas podsjetim na adresu naše stranice, na mail na koji nam možete slati projektne zadatke. Da vas pozdravim, ovo je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, vidimo se sledećeg časa. Doviđenja i prijatno.